To su radovi koji nisu mogli više biti odlagani, dakle prema izveštaju preduzeća Putevi Srbije koji je upravljač tim putem bilo je neophodno pristupiti rekonstrukciji vijadukta kako kolovoznih traka, tako i njegove čitave konstrukcije. Mi smo se kao grad uključili baš zbog toga da bismo pomogli i doprinijeli tome da gužve budu što manje. Sigurno će biti povećan broj vozila i pojavit će se gužve na gradskim saobraćajnicama. Preduzeće Putevi Srbije se obratilo našem javnom preduzeću Gradac koji je upravljač gradskih saobraćajnica. Izdali smo im uslove da koriste gradske saobraćajnice uz njihovu obavezu da te saobraćajnice nakon završetka radova vrate u isto ili bolje stanje. Nadam se da će imati pozitivan efekat kao što je to bio slučaj prilikom preusmjeravanja saobraćaja tokom rekonstrukcije mosta na Moravi. Kažem, grad se uključio, organizovali smo niz sastanaka sa predstavnicima saobraćajne policije, preduzeća Putevi Srbije i izvođačem radova kako bismo doprinijeli da te gužve budu što manje. Inicirali smo nekoliko predloga koji su prihvaćeni, dakle saobraćaj će se odvijati jednosmerno od pravca Užica ka Beogradu preko vijadukta, dakle neće biti obustave saobraćaja, dok će se u drugom smeru naizmenično propuštati teška teretna vozila i autobusi. Otprilike to oko 300 vozila dnevno, dakle 14.000 vozila ukupno prelazi preko tog mosta, od toga 600 vozila teških teretnih i autobusa i mislim da će to značajno doprinijeti da se na gradskim saobraćajnicama stvaraju što manje gužve. Putnički saobraćaj će se nakon, da kažem, iz Beograda, nakon prelaska preko mosta na Moravi isključivati ka industrijskoj zoni, ići kroz Kulinovačko polje, zatim ulicom Radenka Janića do Bolnice, zatim ulicom Dragiše Mišović do Lukoil pumpe i onda Bulevar Oslobođenja i uključenje na magistralu. Očekivano je prema izveštajima saobraćajne policije da veliki broj vozača koji prolaze tim vijaduktom poznaju gradske saobraćajnice, tako da će se deo saobraćaja putničkog odvijati vjerojatno i ulicom Bulevarom Tanaska Rajića, Bulevarom Crvene armije, tako da ne očekujemo neke velike gužve kada je u pitanju putnički saobraćaj.